Sina i Duha Svetoga. Braćo i sestre, sabrali smo se danas ovdje kako bismo blagoslovili rad naših ruku, odnosno kako bismo zazvali milosrđe dobroga Boga i duboko u svom srcu sebi posvijestili da sve što činimo jest Božji dar. I stoga sve ono što radimo, plod naših ruku želimo doista i predati u Božje ruke, odnosno povjeriti njegovome blagoslovu. Djela naša molimo, Gospodine, milošću svojom priteci i pomoću svojom prati, da svaka naša molitva i radnja s Tobom vazda počinje i početa da se s Tobom dovrši po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se.
Sveta Terezio, Sveti Leopolde Bogdane, Sveti Nikola, Blaženi Alojzije, svi sveti našega naroda, svi sveti svetice Božje, Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine.